Značajna sredstva ulažu se u razvoj istočnog Novog Sarajeva. Sa načelnikom ove opštine Jovanom Katićem u nastavku emisije razgovarat će Nemanja Grujić. Nemanja, dobro jutro. Ima li zime? Je li građevinska sezona u punom jeku? Dobro jutro, Branka, tebi pozdravljam naravno sve kolege u studiju i režiji i naravno gledalce koji su jutros uz jutarnji program Radio Televizije Republike Srpske. Značajna sredstva koja se ulažu u ovu opštinu garantuju i ono što su mnogi potvrdili, što su mnogi, da kažem, dokazali kako podaci, tako i struka, da je ova opština zaista u posljednjim godinama najpoželjnije mjesto za život. Zima je prisutna, padavine nisu, pa tako građevinska sezona još uvijek traja, sa njom i infrastrukturni projekti koji su u toku. Šta je to što se trenutno radi, čućemo od mog gosta, to je načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo, gospodin Jovan Katić. Dobro vam jutro i hvala za izdvojeno vrijeme ovako rano. Dobro jutro vama, kolegama u studiju i naravno svim gledaocima jutarnjeg programa Radio Televizije Republike Srpske. Načelniče, da krenemo sa onim što je aktuelno i što traje. Dakle, mnogo značajnih infrastrukturnih projekata je u toku i njihov rad još traje bez obzira evo što smo ušli u novembar. Pa da, kao što kažete, dosta toga je aktuelno, dosta toga se radi i zaista je teško, ne znam odakle da krenem, od kog projekta i šta je sve započeto, ali evo iskreno se nadam da građevinska sezona će još da traje, da ovih par kišnih jutara koje smo imali ovdje u istočnom Novom Sarajevu neće stopirati gradnju. Evo prije svega vještačkog jezera koje je pri samom kraju i iskreno se nadam da ćemo u nekih 15 dana uspjeti u potpunosti da završimo i ako nam vremenske prilike daju da radimo i ozelenjavanje zelenih površina i to u hortikulturu. Rekreacijona zona je skoro pa gotova, ona je spremna za sve one rekreativce i sportiste iz istočnog Novog Sarajeva, ali ne samo iz naše opštine, nego i svih susjednih opština grada istočnog Sarajeva da se koristi, ali taj sportsko-rekreacijona zona nije u potpunosti završena. Mi tu imamo još dosta planova. Jedan dio smo već započeli koji se odnosi pre svega na pješačku i biciklističku zonu uz korito rijeke Tilave. Iskreno se nadam da će i taj dio, prvi dio koji je se započeo ove godine, da se u ovoj godini završi. Riječ je negdje skoro do kilometar pješačke i biciklističke staze koja će se naslanjati na ulicu generala Draže Mihajlovića, a onda sve linearno iz godine u godinu planiramo da do naselja Toplik uz uređenje korta rijeke i to je ono nešto što će krasiti sigurno opštinu Istočno Novo Sarajevo i koji će u potpunosti promijeniti izgled opštine Istočno Novo Sarajevo. Ono za mene najbitniji infrastrukturni projekat koji se radi na teritoriji opštine jeste osnovna škola, nova osnovna škola. Tender smo prošle sedmice otvorili, završili, evo čekamo da prođu žalbeni rokovi i da možemo da krenemo u gradnju osnovne škole koja je jedna od najpotrebnijih objekata na teritoriji naše opštine i iskreno se nadam da ćemo uspjeti da izaberemo izvođača tako koji će da završi građevinske radove do početka sljedeće školske godine kako bi naše mališane mogli da uselimo i da riješimo problem trenutnog stanja osnovne škole Sveti Sava gdje svi učenici nemaju adekvatne prostorije. Morali smo neki da izmjestimo produženi boravak van dvorišta škole i to je nešto čemu se ja možda i najviše radujem. Vrijedno pripremamo i sve ono oko novog dječijeg vrtića, javnog dječijeg vrtića. On će isto vrlo brzo da se raspiše javni poziv. Iskreno se nadam da će i to sljedeće godine da u potpunosti bude riješeno. Ono što imamo podršku Vlade Republike Srpske, studentski domovi, zgrada rektorata, muzičke akademije, koncertne dvorane, gradnja je već počela, studentski domovi su već i blizu završetka radova, zgrada rektorata, muzičke akademije, koncertne dvorane su počeli radovi. Ja imam opće da kažem da smo zasigurno jedna od rijetkih lokalnih zajednica u regionu, da se u jednom trenutku gradi i dječji vrtić, i osnovna škola, i studentski domovi, i jedna visokoobrazovna ustanova i zgrada rektorata. Ta zgrada rektorata je zaista za nas jedan bitan projekat jer trajno pozicionira sjedište rektorata ovdje u istočnom Novom Sarajevu, a samim tim i unapređuje studentski standard, unapređuje univerzitet u istočnom Sarajevu i to je način da studenti iz Republike Srpske dođu baš ovdje u istočnom Novo Sarajevo da studiraju, a kada vide šta sve radimo i koliko infrastrukturnih projekata i kako se istočno
istočno-novo Sarajevo u posljednjih 10 godina promijenilo i kako se mijenja iz dana u dan, da naravno ovdje ostanu i zasnuju svoj život. Sve to što ste nabrajali dodatno garantuje onako stalan priliv stanovništva kako najmlađih, tako i mladih bračnih parova. Eto, tome u prilog ide i činjenica, odnosno potreba za javnim vrtićem, za novom osnovnom školom. Vratit ću vas na onaj dio infrastrukturnog projekta koji se tiče sportsko-rekreativne zone. Kruna tog projekta trebalo bi da bude nešto što ste, osluškujući građane, prepoznali kao najveću potrebu ne samo u našoj opštini, nego na regiji, a to je potencijalna izgradnja bazena. Pa zaista mi se trudimo da u sve naše projekte, ideje, kreiranje budžeta uključimo i naše građane, da vidimo šta je to što njima nedostaje i šta je to čemu, koji je to projekat kojim se oni radovali. I mislim da smo jedni od rijetkih koji se prošle godine, ove godine smo nastavili akciju I ti odlučuješ, gdje želimo zaista da sve naše sugrađane pozovemo da predlože projekte, predlože dobre ideje, prakse neke gdje su vidjeli da su se dobro pokazali, da to primjenimo ovdje u istočnom Novom Sarajevu. I na bazi tih ideja i tih projekata zaista došlo je do jednog skupog velikog infrastrukturnog projekta, ali nešto što je sigurno potreba ovdje istočnog Novog Sarajeva i grada istočnog Sarajeva, to je da gradimo kompleks bazena. Mi smo raspisali jednu anketu, pokrenuli jednu anketu među našim sugrađanima na opštinskoj stranici da vidimo zainteresovanost i raspoloženje građana, da li da gradimo otvorene akva parkove ili zatvoreni bazeni. Sinoć se ta anketa završila. Na bazi te ankete i na bazi tog raspoloženja naših sugrađana mi ćemo i da se odredimo koji ćemo bazen da gradimo, ali to je nešto što ćemo zasigurno da krenemo sljedeće godine i taj kompleks da završimo i onda će velikim dijelom sportsko-rekreacijona zona Čiča da dobije svoj pravi sjaj, da dobije izgled onakav kakav oni zaslužuju, a svi koji ovdje žive znaju šta je Čiča i kakav je to biser za istočno Sarajevo, komplet istočno Sarajevo, ali to nije sigurno sve ono što mi radimo u Čiči. Mi tu vrijedno pripremamo još neke projekte koji, evo, ako uspiju, ako to je zajednički sa gradom istočnog Sarajeva, ako dođe do te realizacije, u potpunosti će promijeniti sliku istočnog Novog Sarajeva, grada istočnog Sarajeva, ali to još držimo u tajnosti dok ne vidimo izvjesnost tih projekata, ali sigurno je da je dosta toga što se ovdje u istočnom Novom Sarajevu radi, gradi, planira, ali zaista ja svaki put kažem i moram i ovaj put da istaknem tu saradnju sa vladom Republike Srpske, tu podršku institucija Republike Srpske koju nam bezvrijedno daju, jer svi ovi projekti koje sam spomenuo, i osnovna škola i studentski domovi i rektorat i muzička akademija, ne bi se mogli uraditi bez podrške, bez finansiranja vlade Republike Srpske. I sigurno istočno Novo Sarajevo pravi primjer te dobre saradnje, sinergije između lokalnih institucija i institucija Republike Srpske, institucija vlade, i ja sam siguran da će na tome i dalje da radimo, da će takva saradnja i da ostane. Evo, imamo neke pregovore i dogovore u stvari zajedno sa vladom Republike Srpske, sa vodama Republike Srpske za uređenje korta rijeke Tilave. To je nešto što treba da radimo od sljedeće godine. Naravno, ako bude potrebnih financijskih sredstava, ja vjerujem da će biti. Zaboravio sam da spomenem, evo, gledamo. To je ono što sam htio da vam kažem, da, pozorište koje je neposredno iza nas, evo, svi željno iščekuju taj ulazak i prvu predstavu i prvi nastup, prvu posjetu, da kažem, u tom koji će biti rekordan broj gledalaca. Kad oni to mogu očekivati? Naš plan je bio prošle godine, u ovoj godini, sredinom ove godine, da završimo pozorište, ali nismo mogli da predvidimo stanje sa krizom, sa cijenama, povećanjem cijena, gdje izvođači su odustajali od ugovora, potpisanih ugovora, jer nisu mogli da izvedu za ugovoreni novac, nisu mogli sve obaveze da završe, pa smo morali da ponovo raspisujemo javne nabavke. Ono je pri kraju. Radi se, vi sada da uđete, vide se obrisi pozorišta, vidi se dosta toga što se uradilo. Vrlo brzo, ali baš vrlo brzo će da bude u potpunosti završeno ono što je jako bitno, osnovana javna ustanova pozorišta u istočnom Novom Sarajevu, ustanova koja će biti na republičkom nivou, gdje smo trajno i završili problem finansiranja i funkcionisanja ustanove javnog pozorišta. Evo, kada vam kažem da mi već pripremamo scenario i
predstave koje će biti na samom otvaranju pozorišta kada pregovaramo sa pozorištima iz Novog Sada, iz Beograda o samom tom činu otvaranja. Kažem da je to vrlo blizu. Vidjet ćemo koji je moment pravi za otvaranje, ali ono što je najbitnije, građevinski radovi, ti radovi koji se tiču izgradnje pozorišta su pri samom kraju. Došlo se do faze i vanjskog uređenja, tako da vrlo brzo će sigurno ono što naši sugrađani očekuju. Evo, prije par dana nam se završio i festival malih scena i monodrame i nažalost morali smo ga, iako je sala kulturnog centra i dalje funkcionalna i dalje dobra, ali imali smo svi nadu da ćemo ovogodišnji festival imati u novom pozorištu, ali ono što je zasigurno sljedeće godine u novom pozorištu ćemo imati festival i mnogo festivala, mnogo predstava i onoga što, u čemu će naši sugrađani da uživaju, jer pored svih ovih infrastrukturnih projekata koje smo nabrojali, sve što se radi, želimo da pokrenemo i sadržaje u istočnom Novom Sarajevu, nešto gdje će naši sugrađani da uživaju. Evo sada vrijedno pripremamo i zimu u istočnom Novom Sarajevu. Znate kako je prošlo ljeto i koliko je ljeto u istočnom Novom Sarajevu bilo posjećeno i to su sve one aktivnosti koje opštinska uprava trenutno radi. Evo za kraj ću vam dati priliku da najavite novogodišnji koncert spektakularan koji će se dešavati evo ovdje upravo i za nas, ne tačno za novu godinu, ali zna se evo već sada da, ako se ne varam, u mjesecu decembra očekuje se dolazak, odnosno koncert Svjetlane Ražnjatović. Da, to će biti ovdje u našoj novoj dvorani, koncert Svjetlane Cece Ražnjatović 24. decembra i sa tim koncertom počinjemo zimu u istočnom Novom Sarajevu. Ono što mi tradicionalno organizujemo jeste doček na otvorenom pravoslavne nove godine. Tu smo dogovorili Baneta Mojičevića koji će zabavljati sve naše sugrađane i evo, bit će još dosta tih aktivnosti koje ćemo najavljivati u narednom periodu. Ono što je sigurno i što će sigurno naše sugrađane da obraduje, a to ćemo za par dana imati i presni najave toga, jeste božićni turnir koji je nekada bio brend istočnog Novog Sarajeva. On se ponovo pokreće na onome nivou kakav je i bio i to je neka aktivnost koja će biti u toku zime, ali evo, kada budemo najavljivali zimu, o tome ćemo više da pričamo. Hvala vam na ovom razgovoru i sigurno da će biti prilike opet da se družimo i da govorimo o onome što je aktuelno i što će doprinijeti boljem životu naših građana. Hvala vama i pozdrav naravno za sve gledaoce jutarnjeg programa. Evo, čuli smo šta je to sve aktuelno i šta se radi u našoj opštini, projekti koji će sigurno doprinijeti boljem životu građana svih životnih dobi, neka samo tako i ostane, mi smo tu da o tome redovno izvještavamo. Toliko za ovo javljanje studio. Upravo tako, Nemanja, nadam se da ćemo se i narednih jutara čuti i vidjeti. Hvala i tebi i tvom sagovorniku.